Uprava medrese Gazi Isabegu u Novom Pazaru organizirala je kviz Upoznaj Muhameda salallahu alejhi ve sellem za učenike svih odjeljenja matične škole u Novom Pazaru. To je bila prilika da se potvrdi do sad naučeno i nagrade najbolji. Direktor medrese Gazi Isabeg istakao da je bilo jako teško izabrati najbolje, te da je pola boda bilo presudno. Uzvišeni Allah, kada opisuje našeg poslanika, kada govori o našem poslaniku, kaže لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Vi u Rasulullahu imate najlepši uzor. I doista Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to nama prenio i pokazao samo riječima, već nam je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem to pokazao i djelima. Pa smo vidjeli, učili i taj kviz je i bio povod, jer najbolje obilježavanje rođenja Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem jeste da čovjek nauči o njegovom životu i nakon toga da praktikuje to što je naučio. Pa nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio kako da se ophodimo i kakav naš odnos treba da bude spram gospodara, spram drugih vjerovjesnika, spram meleka, spram ostalih muslimana, spram nemuslimana, spram komšija, rodbine, rođaka, spram omladine, stariji, kako da se čovjek ophodi sa onima koji su na samrtnoj postelji, kako da se čovjek ophodi sa njihovim porodicama, kako čovjek da se ophodi sa muslimanima koji su neuki, kako da se ophodi sa onima koji su neznalice, sa onima kojima je uzvišeni Allah podario inteligentnost i mnogo drugih stvari. Sve nas je to podučio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I nije samo ovaj mjesec da se mi prisjećamo Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, već se mi trebamo prisjećati svakodnevno slijedeći njegov sunnet, njegovu praksu u našim životima. I jedan od ciljeva zbog čega smo organizirali ovaj kviz jeste da se naši učenici, iako oni imaju predmet gdje izučavaju siru, životopis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, posebno smo htjeli da se posebno prisjete u ovom mjesecu, da nauče to, a ujedno i da sve ove stvari praktikuju. Rukovodilac vjersko-prosvjetne službe zahvalio se upravi medrese Gazi Isabeg što čuva tradiciju natjecanja u korisnom znanju. Tema, odnosno oblast iz koje su bila pitanja, je sama po sebi dovoljno zanimljiva, s druge strane i korisna, tako da ste svi vi koji ste učestvovali, koji ste se prijavili za učešće u ovome kvizu, na neki način dobitnici. Ovo su, da kažemo, neke materijalne nagrade u vidu knjiga i priznanja, ali je sigurno da ono koje, što ste svi dobili, a to je da ste svih onih 250 pitanja sa odgovorima za ovih nekoliko dana brižljivo čitali i naučili, je nešto što će trajno ostati sa vama i ja vam želim svima zahvaliti na učešću i odati priznanje, jer ste imali svijesti da baš u ovome mubarek mjesecu se intenzivno družite, odnosno saznajete stvari iz života i životopisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muslimani Sandžaka, ali i čitavog svijeta, su ovaj mjesec proveli na poseban način. Kroz različite skupove, različite manifestacije, a sve sa ciljem da bolje upoznaju i da bolje upoznamo Allahovog poslanika, našeg najboljeg uzora. Jer ako ne poznajemo našeg uzora, onda ga ne možemo ni slijediti u onoj mjeri kako je to potrebno. Kviz znanja sadržao je pitanja iz oblasti sire, životopisa posljednjeg Allahovog poslanika. Prvo mjesto osvojili su Dina Izeti, Ertan Curić i Sumeja Zemović. Drugo mjesto osvojili su Emre Latifović, Sead Aličković i Šeima Gizić. I treće mjesto osvojili su Leila Malićević i Talha Junuzi.
Skup je završen dovom koju je proučio magistar Asmir Efendija Crnovršanin.